Da, poštovani gledalci, to su teme koje su obilježile današnji dan. Nadamo se da imamo vašu pažnju do 17 sati i 20 minuta. Svakako najaktualnija vijest jesu demobilisani borci ispred Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Naime, predstavnički dom Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine danas tematski zasjeda o stanju i aktualnoj problematici u oblasti boračko-invalidske zaštite u Federaciji Bosne i Hercegovine. Pred zgradom parlamenta okupili su se nezadovoljni demobilisani borci. Radi se o sjednici na kojoj već dugo borci insistiraju od sva tri stara zahtjeva. Sa nama danas Hasančić Čašif, Nazif Golub i Šegić Asudin. Gospodo, dobar dan, dobrodošli u popodnevni program televizije Alfa. Dobar dan, dobro vam. Dobar dan. Burna dešavanja danas ispred parlamenta. Šta se tu dešavalo? Pa uglavnom zakazana je sjednica kojom se ne može riješiti boračka pitanja. Tematskom sjednicom ne mogu riješiti niti jedan od zahtjeva. Mogu jedino donijeti zaključak. Pa smo mi svoje predstavnike upućujući u parlament, koji su već u parlamentu, tražili da se prekine tematska sjednica, da kolegi zasjeda, da se izvanredna sjednica na kojoj će se razmatrati naši zahtjevi još od 18. prošlog mjeseca. To je borački registar, prekid nezakonitog financiranja boračkih udruženja i naravno borački dodatak. Da bi sve posloženo se riješilo, naravno objava registra mora biti prva, da se zna broj boraca, koliko boraca podliježe boračkom dodatku. Borački dodatak, što je bitno naglasiti, je za sve borce, nebitno da li je u penziji, da li radi, da li je vani, po mjesecu učešća u ratu. Da bi to sve riješili, neophodno je stvoriti financijske uslove. Financijske uslove, naravno, nezakonitim financiranjem udruženja, što jasno i sam član 46 zakona o udruženjima i fondacijama Bosne i Hercegovine, državni zakon, propisuje način i uslove financiranja. To se ne poštuje, čime se ruši i državno uređenje, ne poštuje se državno uređenje. 650 miliona izdvaja se na godišnjem nivou za redovna izdvajanja porodica, šehida, invalida, ratnih priznanja, Ljiljan i značka. Od 650 miliona za redovna izdvajanja je 307 miliona. Gdje je 343 miliona, gdje nestaje? Ti novci bi se mogli akumulirati na račun se jednim transferom blokirati da se omogući financiranja boračkog dodatka za borce koji već i ostarili su i nemaju nikakva primanja na socijalnim primanjima, kao što je Salko zadnji puta učinio, jednokratnom pomoći se ne rješava niči status. Mi tražimo trajno rješenje da se ne uruši državni, odnosno federalni budžet, niti da se proizvede bilo kakva negativna konotacija po građane, po državu, po federaciju, po kantone, bilo koga. Samo da se ispoštuje u svim zakonskim okvirima. Mi smo išli direktno u parlamentu, vlada je već duže vrijeme ignoriše naše zahtjeve, pokušajući nas svrstati jednostavno kao da smo mi uligani, kao da smo klošari, kao da mi nismo branili ovu državu. Vi ste se borili zapravo za ovu državu, a stavljaju vas tako što za huligani. Ali nas umalovažavaju. I mi to nećemo dozvoliti nikome. Pa i ova sjednica danas koja je zakazana, ne bi bila zakazana da ja nisam lično podnio krivičnu prijavu u kantonalno tužilaštvo Sarajevo i federalno tužilaštvo, ne bi bila zakazana. Ne bi ni juče bilo sedam odluka donešenih, preko 100 miliona su zaduženja napravili. Danas trebaju tematskom sjednicom da nas manipulišu borcima. Mi nismo naivni, nismo glupi. Mi znamo, ima i među nama pravnika koji poznaju i to nećemo dozvoliti. Tako da u ovom momentu dok smo ovdje u vašem studiju, naši predstavnici su unutra, šest predstavnika boraca ima priliku da se obrati parlamentu, da kaže, da iznese naše zahtjeve, da se samo o njima raspravlja, kao što je između ostalog i dogovoreno. Edin Mušić, predsjedavajući, je oformio komisiju koja je proteklog mjeseca 18.
dogovorila da se zakaže izvanredna sjednica, a nikako tematska kako su to pokušali da nas izmanipulišu. Ovog puta malo i dobro je da je veći brojnije iza brojni veći broj boraca izašao. Bilo vas je oko 1500 koliko smo da. Mogli. Da. I možda i više. Da. Očekuje se još doveče nekih 6-7 autobusa da se priključi. Znači dolazi i večeras. Da, dolazi. Mi nećemo otići dok se naši zahtjevi ne riješi. Već godinu dana vi tražite stare zahtjeve, tako ću reći. Ima li pomaka? Evo, godina dana. Evo, godinu dana mi se borimo. Eto, hvala dragom Allahu, znači uspjeli smo eto da se ta sjednica danas i zakaže i tako. Zato smo mi danas i okupili, ima nas iz svih kantona, iz svih opština oko 1500 i kao što kolega rekao, nadamo se još, tako imamo dojavu, krenulo je iz Tevačaka dva autobusa, krenulo dva iz Travnika, jedan je krenuo iz Donjeg Vakufa. Mi nećemo odustati, znači tražimo okidanje tih. U federaciji je, kao što znate, 1600 udruženja objava, registra, boraca navodno danas je bilo 560.000. Nek nam dokažu kroz taj registar koliko je nas bilo od 92. do 96. Tražimo taj dodatak. Mi nećemo od tih svojih zastava odustati. Mi ćemo i dalje biti ovdje. Ja bih samo apelovao na građane iz Sarajeva i širom federacije da nas se priključi. Da, imate veliku podršku, sigurna sam. Bilo je danas ispred parlamenta i razni naguravanja. Šta je to konkretno bilo? A to je, kako da vam kažem, to je više incident izazvala policija samim svojim činom. Zbog oni, čega? Oni da i nema tamo, nikako da nisu izašli, vjerovatno ne bi bilo tog naguravanja. Nije to bilo neko naguravanje. Vjerovatno da se sklonije skroz, da bi bolja, mirnija situacija bila, mi bi se organizovali, kao što smo se uvijek organizovali. Mi smo 12 mjeseci pred vladom, nismo napravili ni jedan jedini incident. I kad ima policija i kad nema policija. Međutim, mi imamo dosta boraca koji su oboljeli, koji gledaju, jednostavno to su ratnici. Ratnici koji se borili za goli život, za ovu državu. I jednostavno, kako da vam kažem, mnoge iritira to kad neko stane ono, s onim maskama. Jednostavno, imaju većina boraca ima tu fobiju od toga. I tako, to da jedni i druge tješim u tome i šta ja znam. Ali međutim, evo, imali smo taj incident 17. U stvari, 17. prošli put kad smo izlazili tu, baš kad smo očekivali da će parlament tu sjednicu zakazati. Kad su nam obećali, kad su napravili kolegi, kad su obećali, tada smo imali taj incident, baš gdje je policija isto izazvala, shvatate, znači vrijeđanjem boraca, komandira jedne specijalne policije koji je rekao, izašao i rekao, ja sam veći borac od vas. Mi kao borci znamo sebe, svi, neki su bili, mnogi su bili kandidati za najveća ratna priznanja, međutim, niko nikoga ne minimizira. Svako je bio borac za sebi, svako je dao onoliko koliko je mogao za sebi. Znači, jednostavno gledamo da se poštijemo. Ako nas nije poštovao zakon, mi gledamo da se poštijemo. A posebno da nas vrijeđa neka vlast, zakonodavna vlast, da izađe neko da kaže i to je taj incident bio. Bilo je nešto slično i danas tako. Jednostavno, znači ono bilo je, znaš, ko ste vi, šta ste vi i tako tu. Kako sam ja čuo. Ali međutim, smirila se situacija. Mi očekujemo, ušlo je naših 6 predstavnika tamo. Ja ne bi nazvao da su to stari zahtjevi, to su definitivno zahtjevi koji se moraju ispuniti, koji su opravdani, na koja imamo 50.000 potpisa. Znači, 50.000 potpisa, možda je sad mašlo i na 60.000 potpisa građana koji svaki dan dolaze i traže. Te svjetske potpisuju, daju podršku našim zahtjevima, da su naši zahtjevi opravdani, potpuno, znači mi ne tražimo nešto puno, nešto mnogo, nego jednostavno tražimo jednu pravdu koja je nepravdom narušena godinama, 22, znači 23. godina, preko tih udruženja, preko tih kriminalnih radnji. To su kriminalne radnje. Ta neka udruženja su čak pravila kriminalne radnje da bi SIPA zaista imala posla. Ja ne znam, ja se nadam da bi ta SIPA trebala jednog dana da objelodani mnoga udruženja, šta rade, kako rade i tako to. Ne bi ja da ulazim u to, ali nadamo se
Mislim, s obzirom da smo obavijestili, nekoliko puta smo obavijestili, SIP obavijestili, financijske te policije koje smo... Ono što smo mogli da dobijemo informacije koga bi trebali zvati. Jer mi smo, kako da vam kažem, najugroženija populacija koja traži svoja prava, trebali smo biti na prvom mjestu. Znači, mi smo populacija koja je trebala biti na prvom mjestu. Znači, on je dobio čin, bio je zaštićen u podrumu. Ti IKM-ovi su pretežno bili zaštićeni, čuvani dobro od policije, čuvani dobro inženjerijskim putem, znači vrećama, svim zaštićeni su ti bili oficiri. Šta danas, ministar? I odmah su sebi uzeli za pravo, da su sebi uzeli privilegije, uvoz auta, uzeli su sebi činove, uzeli su sebi dobre penzije. Znači, mi smo ti koji smo trebali biti na prvom mjestu, borci. Znači, borac je trebao biti na prvom mjestu, da mu se bilo što obezbije, da ima taj neki status. Mi smo svi krenuli u rat, ne tražići ništa. Međutim, na osnovu ovog učešća i na osnovu ovi izdvajanja budžeta, neki 640 miliona koji se izdvaja, znači, normalna stvar da je se probudila u nama ta nepravda, nezadovoljstvo, što ne možemo da vjerujemo da nemamo ogromnu, trebali bi imati veću podršku građana, zaista. Nemamo puno vremena, moramo još samo za sami kraj. Evo, kako ste spomenuli, vaše predstavnice su ušli unutra, tamo je i ministar Bukvarević. Što je ministar rekao? Mi vani ne znamo šta se konkretno događa, osim što naši predstavnici nam samo prenesu dio događanja. Mi nemamo ministra. Ministar koji štiti kriminal, a kriminal se štiti neobjavom registra. Odgovara li vama njegov registar? Pa ono nije ništa. A to on nije ništa objavio. Ime i prezime, ime roditelja, ne tražimo mi da se matični broj. Ja, svaki od nas zna u svojoj jedinici ko je bio, ali 570.000 boraca od 280 sa armije, HVO i policije, 280.000. 95. je zaključio sa 12. mjesecom. Odakle danas, u 2018. 577.000 boraca. To je najveće poniženje. Meni lično, kao čovjeku, dodatak mene zanima. Neću dopustiti niko po cijenu života da me neko omalovažava sa dezerterima, kriminalcima, podrumašima, koji sam 4 godine sproveo, ranjen, ali nebitno. Ne tražim ništa od ove države. Tražim samo pravdu i poštivanje zakona. Meni ovo što Patković i Bukvarević rade, ovo mi da imamo državu, policiju, oni bi iste sekunde bili pritvoreni. Prošli puta pred proteste, pretprošli puta 2.203.000 dana pred proteste izdvajaju, dijele na večer borcima da ne izlaze na proteste, da ne traži svoja prava. Mi nismo došli ovdje rušiti. Mi nismo kriminalci. Mi smo ovu zemlju branili, mi je volimo, svaku stopu. Desetine hiljada života palo za ovu državu, milijune litara krvi protekli i danas da dođe jedan Bukvarević, jedan Patković, da ovo sve uništava. Ja to neću dozvoliti. Koji su sljedeći koraci? Evo, već godinu dana ste tu, borite se za vlastita prava. Koji su sljedeći koraci? Najavili ste masovne proteste ukoliko se situacija danas ne riješi. Ja sam to ne mogu donijeti odluku i da kažem šta ćemo. Mi ćemo u kampu Heroja, gdje smo smješteni pred vladom, donijeti odluku, jer obično se oko 40 borci iz 40 opština napravi se sastanak, donese se odluka i, kao što je bilo i ranije činjeno, 28.2. kada je Mušić, Edin predsjedavajući parlamenta federacije, on je izazvao kompletno, onda ima imalo svijesti i savjesti, ostavku bi dao ili bi ga pritvorili. Jer ovo što on uradio 28.2. da blokiraju se svi kantoni, da građani ne mogu kretati se, nismo mi to. Mi jesmo bili na licu, na cesti, ali mi to nismo učinili. Neko on, njemu je dostavljano više puta da postupa po poslovniku. On nije htio da zakaže sjednicu. U 7. mjesecu 2017. mu dostavljeno. Dostavljeno mu 16.2. pred proteste urgencija da postupi, da ne dođe do onoga što je došlo 28.2. On je sve pogazio. Čovjek ne poštiva niti ustav, niti poslovnik, zakone. Mi tražimo da se riješimo u okviru zakona.
Mi ništa ne tražimo, nešto nemoguće. Ustav, zakon, uredba, kako već državno uređenje, hijerarhijski sistem i preporučuje i predviđa. Tražite vaša vlastita prava. Ekipa Televizije Alfa svakako će pratiti sva dešavanja kao i što je radila tokom čitavog dana. Hvala vam što ste izdvojili vaše dragocjeno vrijeme za program Televizije Alfa. Hvala da podijelite sa nama sve informacije. Nadam se da ćemo se družiti sljedeći put sa nekim ljepšim informacijama. Hvala vama. Poštovani gledalci, idemo na kratak marketing, a vi svakako ostanite uz nas, bit će tu još dosta tema.